U petak, znači 18. mi smo imali ovdje koordinacijeno telo našeg ovog vodosistema. Inače njega čini je gradonačelnik Čačka i predsjednici ovih opština naših osnivača, znači Arilja, Požega, Lučana i Gornjeg Milanovca, gdje smo ih upoznali sa stanjem, sa našim trenutnim poslovanjem. Kao što znate i ova godina, bojim se da će naredna biti dosta, da kažem, teška i neizvesna. Troškovi električne energije, troškovi procesnih hemikalija koji nas dosta opterećuju u našem radu su, da kažem, bez naše kontrole i znate i sami da imamo tu energetsku krizu i poremećaj na tržištu. Tako da je zaključak na koordinacijnom telu da se cena naše vode koriguje, znači mi ćemo od 1. januara 2023. godine cenu podići na 13 dinara 97 dinara po metru kubnom. Podsjećam da je do sada naša cena i sada se fakturiše po ceni od 11 dinara 99 para po metru kubnom, znači to je neko uvećanje od 16,5%. To je dosta skromno, to naša kalkulacija pokazuje da bi trebali da imamo cenu negdje oko 17 dinara da bismo, da kažem, pozitivno poslovali. Međutim, u ovom trenutku ići ćemo sa ovim uvećanjem od 16%, pa ćemo vidjeti zbivanja, eventualno možda bude još jedna korekcija u prvoj polovini naredne godine. Sve zavisi od stanja koje ćemo imati. Moramo voditi računa, lako je povećati cenu, moramo voditi računa da je naša komunalna preduzeća, pričam sa naše ove pozicije, znači da i oni ljudi mogu da izmiruju to svoje račune, to je značajno uvećanje, pa normalno i onda naši građani i privreda da to sve izdrže. Nadamo se da će taj kriza proći. Na nama je svima, pa i na nama ovdje u javnom preduzeću Rzav, da ono na što možemo da utičemo, da se bolje organizujemo. Evo, mi već pravimo sad planove za narednu godinu, ući ćemo u jedan vrlo interesantan projekat, uradit ćemo jednu fotonaponsku elektranu ovdje na našoj fabrici, znači imamo dosta ovih krovnih površina koje su dosta dobro orijentisane, tako da računamo da ćemo izgraditi jednu elektranu od 100 kW, tako da i time ćemo dati doprinos da smanjujemo ove troškove vezane za električnu energiju.